Na osnovu uredbe Ministarstva poljoprivrede za 2018. godinu poljoprivredne stručne službe širom Srbije treba da sprovedu tri modulu u praksi. Reč je o nizu aktivnosti koje treba da unaprede poljoprivrednu proizvodnju i to u oblasti movoćarstva, zaštite bilja i stočarstva. Kolege stočari će sa poljoprivrednicima stočarima raditi ovaj modul na terenu. Tu je u modulu regulisan broj gazdinstava koji će se pratiti na terenu. A šta konkretno podrazumeva modul? Modul za stočare će pratiti kvalitet mleka i cilj modula je u stvari povećanje kvaliteta mleka naravno broj mikroorganizama i broj somatskih ćelija. Značajne aktivnosti treba da se sprovedu i u oblastima voćarstva i zaštite bilja. Voćari će raditi higijensku praksu prilikom berbe maline, tako da će se voćari posvetiti higijenskoj praksi i kvalitetnim proizvodima. Na kraju, znači, radit ćemo sa malinarima, Od početka berbe do kraja berbe gdje ćemo uzeti uzorke, slati na analize i uzorcima ne treba da se nađe niti salmonella, niti escherichia coli, niti norovirus, znači kako taj modul definiše, a zaštitari također će pratiti svoje proizvođače koji će uvesti u modul, oni će na terenu pratiti uh, i laboratorijskim nalazima uh, procenat pesticida u, Vočarskim i povrtarskim, tu, tu će biti i povrtarske kulture obuhvaćene, tako da u uzorcima koje će oni uzeti ne treba da budu prisutni pesticidi. Na osnom uredbe Ministarstva poljoprivrede, poljoprivredne stručne službe dužne su da ova tri modula sprovedu u praksi do kraja ove godine.